Ispred osnovne škole Borivoje Milović da zahvalim predsjedniku opštine i prosvetnom inspektoru zbog inicijative da se ulaže u stručno usavršavanje nastavnika. Mi smo zimus imali taj kvalitetni seminar i možemo posle pola godine da konstatujemo da su nam uspesi na takmičenjima učenika u toku ovog proleća bili kao nikada do sada. Pa verovatno ima i uticaja taj seminar koji je dao dodatnu energiju razrednim starešinama i odrazio se na uspehe učenika, jer smo ove godine imali iz tri predmeta na republičkom takmičenju učenike i iz 10-ak na okružnim takmičenjima. Tako da, znači, ovo stručno usavršavanje nastavnika je direktno imalo odraz na kvalitet nastave i rezultate koji su bili vrlo efikasni. Zato još jednom podržavam dalji nastavak ovog posla i u sljedećoj školskoj godini.